U bezizlaznoj situaciji našli su se mljekari u Bosni i Hercegovini koji su uložili ogromna sredstva i dosta rada kako bi udovoljili zahtjevnom evropskom tržištu. Baš u momentu kada su dostigli kvalitet mlijeka i mliječnih proizvoda, nada za izvoz pala je u vodu. Čini se da su rješenje za ovaj problem tražili i resorni ministri i prema onome što tvrde pronašli su način zbog čega i ubjedljivo vjeruju u pozitivan ishod i mogućnost da proizvođači iz BiH već od 9. septembra budu stavljeni na listu i da mogu da izvoze mlijeko i mliječne proizvode u Evropsku uniju. U tom smislu preduzete su mnoge mjere od strane zajedničkih organa, ne samo Ministarstva za ekonomske odnose i trgovinu Bosne i Hercegovine, nego i drugih nadležnih institucija. U okviru toga posebno smo se složili i na tome insistirali da dalje preduzimamo unutrašnje mjere koje se odnose na stvaranje uslova za još veći broj farmi koje će izvoziti mlijeko, na još jedan broj mljekara koje bi mogle biti kandidovane također za izvoz mlijeka, prerađevina od mlijeka i tome slično, da posebno obratimo pažnju i da se fokusiramo na sve ono što je jako bitno za sve one koji učestvuju u lancu izvoza, a to je kvalitet sirovog mlijeka, da se u cijelosti provodi akcioni plan i da bi u svim elementima naše ukupne proizvodnje mlijeka kod naših farmi, kod naših farmera i kada je riječ o mljekarama, bili osigurani oni uslovi koji će izdržati kvalitet i sve one elemente standarda Evropske unije. Očekujemo pozitivno rješavanje pitanja izvoza mlijeka u Evropsku uniju za 4 naše mljekare, ono u Kozarskoj Dubici, Sarajevu, Bihaću i Livnu. I pokazali smo danas spremnost i ono sve što smo kroz akcioni plan obavezali se da realiziramo u narednom periodu. Isto tako šaljemo zajedničku jednu izjavu da pozivamo sve naše građane da kupuju mlijeko koje se proizvodi u Bosni i Hercegovini, bez obzira u kojem dijelu Bosni i Hercegovine, jer to je interes svakog građanina ove zemlje. I treća stvar je da smo kroz inicijativu za uvođenje plavog dizela, kroz razgovor oko donošenja strategije poljoprivrede i ruralnog razvoja na nivou Bosne i Hercegovine, kroz opredeljenje donošenja zakonskih propisa iz akcionog plana pokazali jednu spremnost da u narednom periodu možemo ispuniti sve one obaveze koje se tiču resornih ministarstava, a isto tako očekujemo da uslove koje smo ispunili ranije kao takve prihvati Evropski komitet koji će raspravljati 9. septembra o daljem izvozu mlijeka iz Bosne i Hercegovine. Ministri su odlučili i pokrenuće, kažu, zajedničku inicijativu prvo prema savjetu ministara o uvođenju plavog dizela na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Pozitivan ishod ovog poteza očekuju do kraja godine. Mi ćemo već tokom narednih dana uputiti zajedničku inicijativu. Ovo je inicijativa trojice ministara prema savjetu ministara, kasnije prema upravi za upravnom odboru uprave za indirektno oporezivanje i parlamentarnoj skupštini. Mi smo po tom pitanju optimisti, po prvi put ova inicijativa se pokreće na ovaj način koja joj na neki način garantuje uspjeh u realizaciji, može čak da se desi i da za ovu inicijativu imamo sve glasove u parlamentarnoj skupštini bez obzira da li su pozicija ili opozicija. Utvrđene su i dalje aktivnosti koje je potrebno provesti kada je riječ o obilježavanju životinja koje će biti prošireno i intenzivnije obavljano u narednom periodu, jer obilježavanje životinja predstavlja jednu od značajnijih uslova za ostvarivanje agrarne politike. Pored ovoga, potrebno je do kraja dovesti i 3 zakona kako bi se u potpunosti proveo akcioni plan.